अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. इस आयत का तर्जुमा है Bismillahirrahmanirrahim. Uzor kaže, prevod ovog ajeta glasi da sigurno je Allah sa onim ljudima koji posvoje bogobojaznost i oni koji su muhsin, koji čini dobra djela. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže da u časnom Kur'anu u pogledu svih naredbi je spomenuto da je bogobojaznost, takva i pobožnost trebaju biti jako istaknute. I bogobojaznost je jedna temeljna stvar koja osposobljava osobu da stekne blizinu Allaha dželešanuhu. I ovom ajetu koji sam upravo proučio, kao što ste svi čuli, ja sam spomenuo i prijevod ovog ajeta. Allah dželešanuhu kaže u prijevodu: zaista je Allah sa onim ljudima koji su posvojili put bogobojaznosti. Ovo je prva stvar koja je tamo bila spomenuta. I oni su posvojili one putove, tako da Allah dželešanuhu prema ovim ljudima koji su posvojili put koji vodi bogobojaznosti, Allah postupa na poseban način. Ovo je dalje objašnjeno da postoji dvije vrste ljudi u svijetu. Jedna vrsta ljudi su oni koji slijede put bogobojaznosti i da bi postigli zadovoljstvo Allaha dželešanuhu oni čine dobra djela. Svaka vrlina i svako dobro djelo, oni nastoje da čine svako dobro djelo tako da bi postigli Allahovu blizinu. I tako da budu u stanju da postignu blizinu Allahu dželešanuhu, da budu blizu Allahu. A druga vrsta su ljudi koji zaista čine dobra djela, međutim oni nemaju ispred sebe Allaha dželešanuhu. Ili dok čine dobra djela i postupke, oni ne misle da je o Allahu, da Allah dželešanuhu prisutan i da gleda na nas. Dakle, ova druga kategorija ljudi, to su ljudi
koji imaju čvrstu vjeru u Allaha dželešanhu ili barem vjeruju da postoji jedan Bog, jedno biće koji je stvaralac nebesa i zemlje. Međutim, dok čini određena djela ili poslove, Allahovo zadovoljstvo nije njihov cilj, nije cilj ovih ljudi. Ili ako čini dobra djela, njihova svrha nije da zadovolji Allaha dželešanu. I drugo, ovo su ljudi koji ne vjeruju potpuno, ima ljudi koji uopšte ne vjeruju u Allaha dželešanu, uopšte ne vjeruju u postojanje Boga. To su oni koji negiraju Božje postojanje. I ove vrste ljudi su u istoj kategoriji. Allah kaže, ja nisam s ovim ljudima. Ja sam uvijek s onim ljudima, sa ljudima prve kategorije. Onima koji slijedi put bogobojaznosti, međutim odlika Božja rabubijata, njegov atribut, da čak i onim ljudima koji ne slijedi put bogobojaznosti, prema ovim ljudima također je data ista vrsta blagoslova kao i bogobojaznim ljudima, kao što su sunce, zrak i tako. Međutim, ovo svjetske stvari. Dakle, kao sunce, zrak i tako. S ovim stvarima, mutekim, bogobojazna osoba također se koristi istim stvarima kao i ateista koji ne vjeruju u Boga. Dakle, ili ovo svjetski napreci kao napreci nauke, ovo svjetska istraživanja i tako dalje. Za ove stvari, nakon što stavi svoj na tom, one dolaze do zaključka. Ateisti također iz ovih svih stvari izvlače istu korist kao i osoba koja je bogobojazna. U navodnjavanju zemlje možete vidjeti, obrade zemlje, možete vidjeti da napor koji je tamo potreban da bude uložen, i ateista također može imati koristi od toga kao i bogobojazna osoba koja uloži određen napor imat će plodove svog rada. Ovi ljudi koji ne slijedi put bogobojaznosti, ljudi koji ne vjeruju u Boga, i na njih također, ako se ova odlika Božja atribut rabubijete rahmanijeta, ako da ne djeluje, ne radi prema njima, onda za njih ne bi bilo moguće da potroši jedan moment svog života, da nije Božji te atributa. A musliman koji slijedi istinski put dobrote i rade isto tako dobra djela, Allah ih blagoslovljava na određen način, na poseban način. I zakon prirode koji Allah dželešanuhu utemeljio za sve ljude ostaje isti za sve ljude. Međutim, ovo pojašnjenje treba da bude ovdje dato. Ja ću napraviti to objašnjenje da Allah dželešanuhu s ciljem da pokaže manifestaciju svoje velike moći i u jednakim okolnostima on ponekad nagradi napore muslimana, odnosno bogobojazne osobe. Iako prividno mogu biti iste stvari da se dogode iza i to posebno svoje blagoslov blagodate Allah pokazuje zbog dova i bogobojaznosti osobe koja je bogobojazna. Hazret Musa Maud alejhi selam, on je imao neku zemlju u Sind oblasti i bili su određeni neki ljudi da se brinu o toj zemlji. Jedan od tih ljudi je bio Hazret Sunori. On je bio tamo određen da se brine o obradi te zemlje. I ja ću ponovo spomenuti, kao što sam ranije spomenuo, da je Hazret Musa Maud radijallahu anhu otišao tamo u obilazak, u nadgledanje. On je tamo zasadio pamuk i tražio od Sunori sahiba koji je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. Pitao ga je kakav je tvoj proračun, kakva će biti žetva. O proračun koji je on dao Hazret Mirza Bešir Ahmed sahib i neki drugi ljudi su još bili s njim.
Oni su bili mišljenja da je to pogrešan proračun, da neće moći biti tolika žetva. I onda su oni govorili da možda je procjena Sunuri sahiba malo prevelika. Sunuri sahib je čuo ovo i rekao je: proračun koji sam ja da, ako Bog ne sigurno će tako biti, jer ja sam klanjao na vafl namaz na ovom polju i ja imam puno uvjerenje da su moje na vafl namazi, da je Allah primio i da će Allah dati takvu žetvu kako sam ja i procijenio, inšallah, kako očekujem. Tako da izgleda da kad u istoj vrsti uvjeta kao što je vrijeme i tako dalje, i kad jednako ulažu ljudi, ako ista zemlja, jednaki su uvjeti tu, međutim Allah dželešanuhu daje svoju pomoć i poveća urod i da pokazuje svoju posebnu moć u takvim situacijama gdje ljudi su bogobojazni i Allaha moli. Dokaz toga da je Allah dželešanuhu s njima to je jedan od dokaza da je Allah dželešanuhu s bogobojaznim ljudima. Oni ljudi koji vjeruju u Allaha dželešanuhu, koji čvrsto vjeruju u Allaha dželešanuhu, i ovi ljudi imaju svoje posebno duhovno okruženje i svoj poseban duhovni svijet koji drugi ljudi ne znaju i nije moguće za njih da vide to. Razmišljanje ovih ljudi koji su bogobojazni je vrlo plemenito i visoko. I oni misle dobro iznad ovih drugih ljudi i oni vjeruju u nevidljivo i u drugi svijet. I oni također imaju čvrsto obećanje čvrsto vjerovanje u Allahovo obećanje. Kad oni dignu svoje ruke u dovi, oni vide znakove primanja svojih dova. U ovo doba ovaj istinski odnos sa Allahom dželešanuhu, taj metod da postignemo to, nama je objasnio Hazret Mesih Maud alejhi selam. Mnogo je Ahmedi muslimana, oni koji su doživjeli dokaz da imaju svoj odnos sa Allahom dželešanuhu, da imaju istinski odnos sa Allahom dželešanuhu, kroz svoje snove oni to ikuse, kroz vizije, i ponekad im Allah dželešanuhu saopšti da će se nešto dogoditi na ovaj način. I to se upravo dogodi na isti način. I onda dokaz da je Allah dželešanuhu s njima također znači da Allah dželešanuhu, obećanje koje je Allah dželešanuhu dao bogobojaznim ljudima, oni vide ispunjenje toga. Allah dželešanuhu kaže: ako je osoba dobro utemeljena na bogobojaznosti, onda će biti u stanju da dobije blagoslove ovog života i blagoslove ahireta. Zbog toga bogobojazna osoba s ciljem da dobije zadovoljstvo Allah dželešanuhu, on uvijek čini dobra djela i zato su mu dati blagoslovi ovog svijeta, kao što je obećanje Allah dželešanuhu, i bit će im dati blagoslovi drugog svijeta. Kao što sam spomenuo, radi zadovoljstva Allah dželešanuhu, ako ljudi koji čine dobra djela su bogobojazni, onda zaslužuje Allahove blagoslove. Ovo je nešto vrlo važno, Huzur kaže. Da djela koja obavljate, koji ljudi obavljaju, čine dobra, pobožna djela, da to čine da bi stekli Allahovo zadovoljstvo. Radi Allaha, to su ljudi koji slijede put bogobojaznosti. Jer drugi ljudi također čine dobra djela, međutim oni to ne radi Allaha da steknu Allahovo zadovoljstvo. To je razlika. Hazret Mesih Maud alejhi selam je dao definiciju muteki, bogobojazne osobe, ispravne osobe. On je ovako dao ovu definiciju i vrlo je neophodno da takva osoba izbjegava sve grijehe, velike i male. Ne samo velike grijehe, nego također i male, i da stalno povećava svoju bogobojaznost. I onda, por svega toga, treba da ima vrlo vjernu, odanu vezu sa Allahom dželešanuhu. I onda se takva osoba može nazvati muteki, ispravnom osobom, i da bude odana i vjerna Allahom dželešanuhu. Šta znači biti odan i vjeran Allahom dželešanuhu?
To znači da osoba treba da kako treba obavlja ibadet obožavanja Al Đelešanu. I koliko god je moguće da posvoji naredbe Allaha Đelešanu i da uloži sve napore da slijedi Allahove naredbe. Kad je takvo stanje tu prisutno, onda poslije toga je Allah Đelešanu je rekao da su to ljudi s kojima je on. Allah kaže, ja sam s takvim ljudima. Značenje mu'mina je da ispunjava prava drugih ljudi. Ljudi kojima je dat ova blagoslov nazvani su musin. Značenje musin je također ovo da osoba treba da nastoji najviše, da postigne najviše tačke u ovom polju. I da zna svoj posao kako treba do najvišeg stepena i njegovi postupci treba da budu takvi koji su u skladu sa vremenom i prilikom treba da budu najbolje ukladu. Dakle, muslimani su dvije vrste mu'mina. Jedan koji vodi brigu o drugim ljudima uvijek nastoji da služi druge ljude i bez obzira na činjenicu koje su oni religije i kojoj dominaciji pripadaju i kojom naciji pripadaju, oni uvijek, bez obzira na to, oni uvijek nastoji da služe ljudima i da čine sve da ih služe i da im čini dobro. Nadalje, kad god vrijeme dođe i prilika, oni uvijek služe drugim ljudima i pomaže druge ljude. I oni idu naprijed toliko mnogo na ovaj način da kakve god mogućnosti mogu omogućiti, oni to omogućuju. Dakle, odgovornost i dužnosti svakog Ahmedi muslimana da s ovakvim osjećajem treba da služe ljudima, čovječanstvu. Allahovom milošću ovo osjećanje, mnogo je Ahmedi muslimana da imaju ovakvo osjećanje i da služe ljudima s ovakvim osjećanjem i razmišljanjem. One obavljaju razne poslovi i radove. Nema sumnje, oni su istinski vjernici. Oni su muhsini, nema nikakve sumnje. Međutim, to su ljudi koji ne spominju svoja dobra djela. Muhsin nije onaj koji se hvališe svojim dobrim djelima. Ako to oni spominu na način kao usluge drugim ljudima, onda to neće biti pokazivanje bogobojaznosti. Takva bogobojaznost znači kad nešto uradite nekome, ne treba to da spominjete tim ljudima na način da ste im učinili neku uslugu. Naši momci, naši dječaci, dobrovoljci, volonteri, također ima doktora među njima, ili ljudi iz raznih drugih odjeljenja. U Africi oni obavljaju mnoge projekte, ispunjavaju i pomažu i paze na ljude koji su lišeni i obespravljeni. Oni njima obezbjeđuju vodu tamo prave im ručne pumpe da mogu doći do vode i osnivaju škole, grade škole, tako da imaju mogućnost za obrazovanje, bolnice isto tako, tako da imaju tamo medicinsku pomoć i da ovo stvori za njih udobnost i da ukloni njihovu patnju. Također idu naši doktori i učitelji i tamo obavljaju razne službe. U vrlo teškim okolnostima oni tamo rade, tamo se suočavaju sa vrlo teškim okolnostima, čak bez struje, bez vode, bez osnovnih sredstava. Međutim, oni to rade zbog svoje želje da služe ljudima. To su ljudi koji su obrani među muhsinin. Ova služba i ovaj dobar tretman nije s ciljem da oni dobiju nekakvu svjetsku nagradu ili priznanje, nego samo imajući straha od Allaha, oni služe čovječanstvu ljudima. Slično tome u raznim zemljama svijeta, gdje god su nepogode razne i nesreće, zemljotresi, gdje god pogode nesreće o bilo koje oblasti svijeta, naši dobrovoljci idu tamo i obavljaju služe ljudima. Oni ne idu tamo ni iz kakve pohlepe,
nego čisto da dobiju Allahovo zadovoljstvo. Ljudi sad čak u ovo vrijeme radi tamo. Njihova svrha nije ništa drugo nego samo da dobiju Allahovo zadovoljstvo. Ima ljudi neki koji tamo rade, međutim njihova svrha i cilj nije da steknu Allahovo zadovoljstvo i to je razlika. Oni kroz svoje znanje i kroz iskustvo služe ljudima samo za svrhu da zadovolji Allaha dželešanhu. Ovo su ljudi koji su mutaki, bogobojazni i ispravni ljudi. Oni koji čini dobra djela i to ne spominju. Kao što sam već spomenuo u jednoj prethodnoj hudbi, Ahmedi muslimani su u Burkina Faso tamo osnovali model selo kao uzorno selo i napravili su ulično svjetlo i razne druge službe obavljaju koje ispunjavaju potrebe lokalnih ljudi i male zelene kuće, dakle staklenike su napravili da također ispunjavaju potrebe lokalnog stanovništva i također doveli su im vodu i tako dalje. I sada smo napravili takve uzorna sela u raznim drugim dijelovima svijeta. Tako, kad naši volonteri Ahmedi muslimani obavljaju posao, njihova radost i njihova sreća je vrijedna viđenja, da se vidi. Tako da onda ljudi shvate da vide kako su oni ogroman posao uradili, kako ogromnu službu ljudima i kako su oni zadovoljni, imaju osmijeh na svom licu što su bili u stanju da to naprave za ljude. Ljudi nekoliko milja putuju da dobiju vodu i onda možete misliti kakva je radost za njih kad im se obezbijedi voda pri ruci da imaju. Sve ovaj posao ne je obavljen s nadom za nekakvim nadokladnom plaćanjem ili bilo šta drugo, niti za bilo kakvom naknadom, nego naša omladina to radi sa željom da zadovoljava. Naša omladina je uvijek zahvalna da im Allah dao mogućnost da služe ljudima i da obavljaju ovakva dobra djela. I oni su također riješeni da ponovo idu ove godine. 5 ovakvih model sela je utemeljeno u raznim zemljama. Uz pomoćnih organizacija kao Ansarullah i još neki pojedinci su preuzeli odgovornost da to financiraju zajedno sa našom humanitarnom organizacijom Humanity First. Također su uzeli učešće u tome. Ja sam također tražio od Njemačke da oni uzmu učešće. Ovo je ogromna služba ljudima. Ovo uključuje ljude koji se zaslužuju da se nazove muhsenin, bogobojaznim ispravnim ljudima. I također ovi ljudi koji omogućuju fondove, oni će također biti ubrani među njima. Ahmedi muslimani koji vjeruju u imama ovog doba, oni su obećali da će slijediti put bogobojaznost i koliko god je moguće nastoje da slijede put bogobojaznosti i također nastoje da budu uključeni ubrojani među muhsinin. Allah dželešanhu kaže, ja sam s ovim ljudima i ja ću uvijek ostati s ovim ljudima cijelo vrijeme. Kad naša omladina, mladići, kad se vrate nakon obavljanja ovakvog posla, oni uvijek kažu, u našem poslu bile su određene teškoće u određeno vrijeme i kako je Allah dželešanhu pokazao manifestaciju svoje Božje pomoći. I iz nepoznatih izvora, neshvatljivo, nezamislivo, Allah riješi te probleme. Allah je riješio te probleme. I oni kažu, naša vjera u Božje postojanje je ojačana. Slično kao što sam spomenuo, muhsinin također znači da oni također vode brigu o sebi. Isto tako da svoje znanje i svoju vjeru dovedu do najviše tačke. To je također usluga prema sebi samima. I da čine dobre djela učine dijelom svojih života. To je također značenje riječi muhsin, bogobojazni ispravan. Također uvećavaju svoju vjeru kroz činjenje ovih dobrih djela. Nadalje, iz ovog znanja
iz shvatanja oni također imaju koristi. अपनी जिंदगी पर लागू करना I da to primijene na svoje živote, također ljudima ovo daje korist जितना जितना iz toga, od toga. इल्म मार्फत ज्यादा होगा Što više uvećavaju svoje znanje दूसरों को फायदा पहुंचाने की कोशिश भी होगी i što više nastoje da ljudi se koriste od njihovog znanja, शामिल होने की da koriste ljudima, कदम फिर आगे बढ़ते हैं oni postižu više stepene u tom svom da su muhsini, da su ispravni i bogobojazni ljudi. मजीद रूहानी और I to ih dalje की तरफ लेकर odvodi, dovodi duhovno, sve većim duhovnom napretku. रूहानी और अखलाकी तरक्की होती है I kad je tu prisutan ovaj duhovni i moralni napredak, अल्लाह की मैयत के नए इजाफे onda na njih sviču nova jutra Allahove blizine i blagoslova. उसकी सिफात I dalje se pojača njihova vjera sa Allahom, njihova blizina prema Allahu और फिर i oni sve još bolje, sve više razumijevaju Allahove atribute. साइकिल है Ukratko, चक्कर है ovo je jedan krug koji dolazi na djelovanje, stupa na djelovanje, के इर्द गिर्द घूमते हुए koji तकवा के आलम se okreće oko ovih dobrih dijela खुदा ताला तक ले जाता है और खुदा ताला की i tu su visoki stepeni bogobojaznosti i onda Allah šalje svoju pomoć i onda oni još više učavaju činjenje dobrih dijela. Dakle, to je taj krug. बात की अदायगी का ज्यादा इरफान हासिल I oni sve više imaju, sve veće shvatanje o Allahu i njegovim atributima. I onda čine još više dobrih dijela, to je taj krug. एहसान है मोहसिन बनना है जो अल्लाह ताला I to je ta odlika musina o bogobojaznosti, da ga Allah učini takvim. एहसान जताने वाले मोहसिन नहीं होते Ovi ljudi nisu ljudi koji jedan put učine neko dobro djelo pa se hvališu tim i prestanu. Zapravo su ljudi koji se žrtvuju za druge ljude i stavljaju teškoću na sebe. Podvrgnu se od teškoćama i odriču se svojih prava. कि अपने हकूक लेने पर जोर न दो Oni ne ističu to da dobiju svoja prava, दूसरे के हकूक की nego zapravo da ispune dužnosti i prava drugih ljudi. Oni to ističu, stavljaju na to naglasak. Ljudi izvana kad god dođu neki vođe i visoki ljudi koji dođu da me vide, करने वाले या इस्लाम oni koji kritikuju islamska učenja, ja im, से पूरी तरह ili वाकिफ न रखने वाले oni ljudi koji nisu upoznati s islamskim učenjima, ja im uvijek predstavim ovu tačku कि दुनिया da ovo svjetski ljudi तमाम जोर sva istaknutost, oni sve što ističu je da im trebaju biti data njihova prava. और अपने हकूक का एक मयार कायम करके I oni stavaju standard svojih ličnih prava जो भी बन पड़ता है i s ciljem da to steknu, šta god je za njih moguće, oni su spremni da to urade, da dođu do svojih prava. Rezultat toga je da onaj koji traži prava i onaj koji udjeljuje prava, nijedna strana nisu pošteni i ispravni. I rezultat toga je nered onda. Dok Islam daje ovo učenje और मुसलमान i musliman treba da postupa po ovim učenjima, i ako budu postupali po ovim učenjima, onda će sav nered koji danas vidimo u svijetu, मुसलमान pogotovo u muslimanskim zemljama, općenito, neće više postojati. कि दूसरे Islamsko učenje je da ispunimo dužnosti i prava prema drugim ljudima अपने हक का मुतालबा i njihova prava prije हक अदा करो prije nego što mislimo o svojim pravima. I treba to tako treba da se ponašamo. I onda utemeljimo prava ljudi मोहसिनीन में i onda ćemo biti ubrani među ljude koji su muhsini, ispravni i bogobojazni. उनको उनकी जरूरियात का Prema njihovim potrebama, dajte im u skladu prema njihovim potrebama, vodite računa o njihovim potrebama. हदीस में आया है U hadisu je spomenuto da ljudi koji rade za vas i vas služe, šta god vi odjevate, treba i njih da odjevate time, šta god vi jedete, treba istu hranu njima da danete. Tako, ako के वसी तर तनाजुर में देखा जाए ako se ovo učenje uzme u široki spektrum za cijeli svijet, bilo koji ljudi, bilo koje zemlje, ako to slijede, niko neće gladovati, niti će biti bez odjeće. मुख्तलिफ अफ्रीकन ममालिक की Slika raznih afričkih zemalja je pokazana na televiziji ponekada kako gladuju, kako djeca gladuju zbog nedostatka hrane करीबुल मर्द i oni su na rubu smrti. की सही नहीं है माल ने रिश्ते
i spominju njihovu pothranjenost i majke, pokazuju majke koje ne mogu da doje svoju djecu zato što nemaju hrane. I umjesto da iscrpljuju njihove resurse, treba da bude stavljen naglasak da i na ispunjavanje prava ovih ljudi. I time da postanemo muslimani, ako zadovoljite potrebe drugih ljudi, vodite brigu o tome i nastojite da ljudi omogućite siromašni da stanu na svoje stope, ako se povede briga o tome, onda neće biti ovakve situacije u svijetu. U muslimanskim zemljama da povedu brigu ovim zemljama, njihove vođe, umjesto što povećavaju svoje vlastite bankovne račune, umjesto da povedu brigu ovim ljudima, da nastoje da postanu muhsinin i da slijede put bogobojaznosti, onda, posle ovog prekrasnog učenja u našim muslimanskim zemljama, nije bilo moguće da bude nikakva vrsta nereda i siromaštva. Međutim, nažalost, prisutno je ovakvo stanje mnogo više u muslimanskim zemljama, dok drugi ljudi koriste se od ovih principa. Kad god ja spomenem ovu tačku ovim ljudima da je ovakvo stanje tu, da oni također da ako se ljudi se toga drže, da bi većina problema u svijetu bili riješeni i da je to prekrasno učenje islama. Međutim, kad se oni vrate svojim skupovima i svojim ljudima, onda prevladaju njihovi interesi. Oni se ponovo vrate u istu utrku sa drugim zemljama i njihovi interesi se sukobljavaju s tim. Međutim, ako postoji njihovi nacionalni interesi, oni moraju imati nacionalni interese. Međutim, ako je to bazirano na nepravdi i uzurpiravanjem, otimanjem prava drugih ljudi, u tom slučaju onda mora biti poduzet postupak, poduzeti koraci. Slično tome, zemlje trebaju da sami rukovode svojim poslovima. Međutim, s ciljem da uzmu bogatstvo drugih zemalja pod pregovorima, pod izgovorom nacionalnog interesa, oni uzimaju bogatstvo drugih zemalja. Dok negiraju prava i korist drugih ljudi i nastoje da ostvare svoje prava, to je pogrešno. Sve ove stvari pokazuju sebičnost. Ovo su stvari koje promovišu samo nered. U svakom slučaju, dužnost je svakog Ahmedi muslimana da slijedi put bogobojaznosti i da čini sve što najbolje može da budu ubrojani među muhsinin, ispravni bogobojazne ljude. Da vidite manifestaciju dokaz da imate društvo Al-Đelešan, da je Allah s vama. Ovo je način na koji mi možemo sebe spasiti i spasiti društvo da bude zaštićeno od ovih stvari. Mi treba da steknemo Allahove atribute u sebi do svog ljudskog nivoa i koliko je god mogućnosti imam, treba da to nastojimo svim svojim mogućnostima. Također da ispunimo prava prema drugim ljudima. Treba da posvetimo pažnju tome. Trebamo biti spremni za to. Onda ove svjetske blagodati i službe uvijek će biti u našoj službi. I kako god značaj ovih svjetskih stvari će onda biti drugorazredni za nas. I onda ćete, kad bude prisutan napredak u bojaznosti, kada osoba radi sve u radi Allah Đelešanhu i s koje god ugla ovo gledamo, centralna tačka naših aktivnosti treba da bude uvijek Allahovo zadovoljstvo. Allah je spomenuo ovaj predmet da on blagoslovljava ljude koji čine usluge drugim ljudima. I Allah Đelešanhu je spomenuo na jednom mjestu u časnom Kur'anu u prijevodu ovaj ajet kaže potpuno dobro znajte, ovo je istina, da svako ko sebe potpuno preda Allahu Đelešanhu i čini usluge drugim ljudima, nagrada ovih ljudi je kod Allaha Đelešanhu.
कोई खौफ नहीं। I ovi ljudi neće imati straha niti će tugovati. Oni koji su ovakvi. Tako Allah Đelešanhu kaže फरमाता है कि जो da centralna tačka महवर treba biti moje biće, Allah kaže. Da uvijek se kreću oko mene. Da sam ja centralna रजा का tačka. I da moja zadovoljstvo bude njihov cilj i da budu istinski vjernici, da budu bogobojazna i ispravna osoba koja sebe potpuno predaje Allah Đelešanu. Onda Allah Đelešanhu u potpunosti vodi brigu o njemu. I Allah postaje njegov zaštitnik. I svi njegovi strahovi i bolovi su otklonjeni. Sve brige i uznemiri budu otklonjeni. Budu beznačajni. Osoba koja sve preda i sebe potpuno preda Allah Đelešanhu उसके आगे खालिस होकर झुकने वाला बन जाए i on iskreno i ponizno se pokori Allahu i obraća Allahu, onda on postaje muslim, on sve svoje sposobnosti posveti služenju čovječanstvu i ljudima, और फिर उनके इंसान on sve to posveti, sve svoje sposobnosti posveti ovom služenju, onda on neće imati brige niti straha. Sve ove stvari su takve ऐसे हैं जो बंदे को खुदा ताला koji osobu dovodi u krilo Allaha Đelešanuhu. हकीकी तकवा की I ovo je prepoznavanje istinske bogobojazni. Muslima da li se nam kaže na jednom mjestu, s ciljem da postanete muteki bogobojazna osoba, neophodno je ये जरूरी है कि बाद इसके da poslije osnovnih temeljnih stvari preljube, रिया ogovaranja, pohlepe, škrtosti, da nikakve druge vrste stvari ne postoji kod osobe, da se uzdrži svih ovih stvari i da uvijek ide korača naprijed do bogobojaznosti i da treba da sreće ljude sa čašću i poštovanjem i da ispunjava obaveze prema Allahu Đelešanuhu खुदा के मुकाम में महमूद तलाश करे इन बातों से इंसान i da osoba je poznata kao muteki kad tako bude postupala i što više bude poznata kao takva, यानी अगर एक एक खुल्क फर्दन फर्दन किसी में हो ako ना कहेंगे जब तक ako osoba ne može biti nazvana muteki ako ne postupa ovako, a o svim ljudima, za ovakvim bogbojaznim ljudima koji su kako je Allah opisao, Allah kaže da on vodi brigu o njima i postaje njihov staratelj. Allah kaže ovih bogobojazni, ispravni, istiniti ljudi, da je Allah uvijek s njima. On vodi brigu o svim njihovim potrebama i uklanja njihove brige. U hadisu je spomenuto da kaže Allah Đelšanhu postaje njihove ruke s kojima raden, postaje njihove oči s kojima vide i postaje njihove uši s kojima oni čuju. I Allah postaje njihove stope s kojima oni hodaju. Znači oni sve koriste na Allahovom putu. I Allah kaže onaj koji je neprijatelj mojih prijatelja, on se suočava sa mnom, Allah kaže. I onaj koji je neprijatelj prijatelja Allah Đelšanu, onda Allah postaje njegov neprijatelj. Isto kao što ženka štiti svoj mladunčak kad neko hoće da je otme i da je napadne. Kako su onda sretni ljudi i kako su sretni ovi ljudi čiji je prijatelj Allah. A ovi ljudi čiji je Allah prijatelj, Allah postaje, kada Allah postaje njihov prijatelj, njihove brige i njihovi strahovi su trenutno otklonjeni. Međutim, oni u budućnosti uvijek čine dobra djela i ako naiđu na nešto loše, što je zabranjeno, oni se udaljavaju uvijek od toga i uvijek treba da se bogobojazni ljudi brinu o svojoj budućnosti. Kakva će odluka o njima biti donesena. Neki sam ja vidio da zbog ovih briga i nemira izgube nekad ljudi svoj put zbog ovih briga. I kad se sretnu sa mnom, ja vidim da imaju straha na svojim licima. Ponekad ljudi zbog njihovih okolnosti poslovni su zabrinuti, ne znaju šta će se dogoditi u budućnosti. Studenti se brinu za svoje ispite. Ukratko, sve stvari koji dolaze u budućnosti brinu ljude. Ukoliko rezultat ovih stvari ne budu njima učinjeni jasnim
slično tome ljudi imaju razne boli, patnje. Ako je njihov bol veliki i oštar, oni se još više brinu o tome. Ima nekih ljudi koji imaju gubitke u svojim poslovima, postanu tako onda škrti pohlepni da onda dobiju obole od nekih bolesti. Tako, neki ljudi postanu tako slijepog srca tako u svakom slučaju musliman, bogobojazan, ispravni musliman, Allah kaže o tome da ovi ljudi neće imati nikakvog straha niti boli. Bogobojazna, religiozna osoba koja u potpunosti razumije Allahove atribute i u skladu s tim nastoji da potroši svoj život, on neće ove stvari učiniti jednom vrstom slabosti i da to postane jedan izvor slabosti za njih ili bola. I bogobojazni ljudi imaju neke strahove i bol, međutim to nije ovo svjetske boli i brige njihove briga i boli su samo Allahovo zadovoljstvo da nešto ne učini protiv i da uvijek zarade Allahovo zadovoljstvo. O čemu se Ali Selam rekao u majetu, bogobojazni ljudi se uvijek brinu kako će njihov voljeni gospodar biti zadovoljan. To je njihova glavna briga. Njihova pažnja, njihove dove su uvijek tu i ovaj strah uvijek ih vodi dovama i ibadetu i analizi. I ovo je nešto da Allah kaže spominjanjem Allaha zaista vjernici nalaze mir. Ovo je zaista udobnost i donosi mir ljudima. I uklanja njihov bol i strah. I daje im uklanjanje da će u dužnosti Allah ukloniti njihov nemir i strah. I strah bogobojaznih ljudi je ljubav, jer bogobojazno znači da postoji strah od Allaha. I to osobu drži uzdemirenom samo radi sticanja Allahovog zadovoljstva. A u stvari ova uznemirenost vodi u spominjanje Allaha i to onda osobi donosi mir. Osoba nalazi mir u tome i zadovoljstvo Allahova. Uznemirenost ovo svjetskih ljudi je samo oko ovih stvari, to onda napada njihovo srce. Utiče na njihovo srce. Osoba koja stiče bogobojaznost uvijek vodi računa o svojim dužnostima prema Allahu i prema drugim ljudima i također vodi brigu o svojim postupcima. Onda on postaje primalac blagoslova Allaha dželešanu. Ovo je razlika između uznemirenosti nevjernika i nemira bogobojazne ljude. Ahmedi musliman mora napraviti promjenu u svom životu koja će ga omogućiti, osposobiti da stalno nastaviti da ide putem bogobojaznosti i da bude ubran među muhsinin. Tako da blizina Allahova bude mu data cijelo vrijeme koja će ukloniti sve njegove brige i nemir. Ako postoji neki nemir i briga, to oni uvijek trebaju biti takvi da su s ciljem utemeljenja ljubavi naklonosti prema Allahu u svojim srcima, u našim srcima. I onda će se povećati Allahov blagoslov kao rezultat toga. I standardi Allahove ljubavi bit ćemo u stanju da to steknemo. Onda će Allah dželešanu sigurno biti s nama. I onda će Allahove naklonosti se povećati prema nama. Kada Allah dželešanu vidi da njegov rob postaje muhsin i radi njegovog zadovoljstva stiče ove odluke i čini ova dobra djela, onda Allah dželešanu pokazuje svoje blagoslove. Tako osoba dobija mnogostruke blagoslove. Takva osoba. Kad kiša Allahovi blagoslova se spušta na ljude, ne samo da će biti potpuno uklonjene brige ovog života, nego zapravo Allahove blagoslovi i blagodati
I teško ljudima da vode brigu o svim tim imanjima. Skretanjem pažnje na ove stvari, Mesih da li se nam kaže, istinska bogobojaznost ima svjetlo u sebi, kao što je Allah Đelešanu spomenuo. U prijevodu ovaj ajet kaže: o vi koji vjerujete, ako ste bogobojazni i čvrsti, ustrajni, ako steknete uz ovu odliku bogobojaznosti i odliku čvrstine, Allah će dati vama poseban znak i bit će vam dato svjetlo i vi ćete cijelim putem će vas slijediti to svjetlo i s tim svjetlom ćete činiti sva djela. Biće svjetlo u vašem intelektu, u vašem govoru, bit će svjetlo u vašim očima, isto tako u vašem govoru i vašim tvrdnjama, u svakom vašem postupku i na svim onim putima gdje stavite svoju stopu bit će osvjetljeno, bit će svjetlo na svakom vašem putu. I svi ovi putevi će biti ispunjeni Allahovim svjetlom. I bit će manifestacija, postaće manifestacija toga. Kad osoba dođe u ovakvu vrstu situacije i kad bude ovakva tvrdnja tamo, onda protivnici ovakvih ljudi, ovakvih vjernika, on će postati Allahovi onda neprijatelji. Da Allah učini tako da budemo u stanju da postignemo ovaj položaj, da steknemo Allahovo blagoslov i blagodati, da budemo zaštićeni od svakog nastojanja neprijatelja, da budemo zaštićeni od toga. Kad je ovakvo stanje tu, da dobijemo sve više i više Allahove naklonosti i ljubavi i da budemo nesebični prema služenju ljudima i kad im budemo upućivali poruku Islama, ako bu inša Allah ta'ala, također ćemo vidjeti da Allah Đelešanuhu kažnjava ove neprijatelje, da Allah Đelešanuhu da vidimo takvo stanje. Ja ću danas također klanjati dženazu namaz za doktora Muhameda Amir sahiba. On njega su zvali doktor i radio u dispanziru. Bio iz Bulučistan, čini mi se. 1. decembra 2011. Neko je došao u njegovu kliniku, nepoznata osoba, i pucala je u njega i on je bio ubijen. Međutim, tamo nije bilo džemata i ova informacija je kasno došla. I neko je još s njim radio u bolnici. On je bio iz Kajdabada, on se pridružio džematu. On je jedini bio Ahmedi u svojoj porodici. On je imao vezu sa organizacijom u Pakistanu. On je vrlo popularan u Pakistanu i ovi ljudi ne tolerišu da bilo ko među njima postane Ahmedi. Ova porodica je bila iz Muzaffargarden 1974. Dali su David Bajata. On je oženio se nedavno, ima 2 male djece. On je bio vrlo pobožna, predana osoba, da Allah Đelešanu oprosti njegovoj duši i da mu dadne džennet svog zadovoljstva i dadne utjehu članovima porodice. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر